Od BH političara nismo očekivali reakciju, ali bilo ih je i na naše iznenađenje. Neki od njih će čak tužiti rak ili već jesu. Nisu reagovali očekivano Dodik, Izetbegović, Čović. Uhinjili se. Predsjednik stranke BOS Mirne Sajanović podnio krivičnu prijavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine i federalnom tužilaštvu protiv Draška Milinovića. Navedenim nezakonitim, brutalnim napadom na Face televiziju i Senada Hadžifejzovića, direktor Draško Milinović je zloupotrebom službenog položaja ili ovlasti postupio protivno pravilniku o postupanju rješavanja povreda, uvjeta, dozvola i propisa RAK-a. Draško Milinović je zaboravio da uopšte nije ovlašten za vođenje postupka protiv medija ili novinara. Zbog narušene nepristrasnosti mora biti smijenjen od strane vijeća ministara, a Face televizija i Senad Hadžifejzović imaju pravo i na tužbu, shodno odredbama Zakona o zaštiti od klevete Federacije Bosne i Hercegovine. Dolaskom Milinovića kao SNSD-ovog kadra na čelo RAK-a, RTRS je postao medijski bastion ove stranke. Jasno je da Hadžifejzović nije pozivao na ubistvo Dodika, baš kao što je jasno da Milinović poziva na ubistvo kritičke misli i slobode govora. Ne smijemo im to dopustiti. Osuđujem ovaj krajnje zabrinjavajući potez direktora RAK-a protiv Face televizije i novinara Senada Hadžifejzovića, ne samo zbog činjenice što je zasnovane na pogrešno interpretiranoj izjavi novinara. Osim što je bjelodano da novinar, postavljajući pitanje u emisiji, nije izjavio ono što je Milinović čuo, jer između riječi ubiti i umiriti je ogromna razlika, direktor RAK-a ovim potezom je demonstrirao da isključivo djeluje po diktatu politike Milorada Dodika, poručio Denis Bećirović. Arogantna i neargumentovana izjava i najava direktora RAK-a da će Senadu Hadžifejzoviću izreći sankciju zbog navodnog pozivanja na ubistvo Milorada Dodika, koje su čuli samo Milinović i njegovi naredbodavci, je najgrublji nasrtaj na slobodu govora i medija. Svima je jasno da Hadžifejzović nije pozivao na ubistvo Dodika i da je ovo pokušaj da se discipliniraju svi koji ne misle kao vrh SNSD-a, ističe Denis Zvizdić. Nermin Nikšić ističe, Senad Hadžifejzović ima našu punu podršku povodom nove hajke i montiranog slučaja koji protiv njega provode institucije pod očitom političkom kontrolom. Problem Bosne i Hercegovine nije Senad Hadžifejzović i njegovo izvještavanje, nego upravo ljudi poput Milinovića i njemu sličnih pojedinaca koji javne institucije koriste kako bi se dodvorili svojim političkim šefovima. Pozivam sve činitelje domaćeg poretka i međunarodnu zajednicu da stanu u zaštitu jedne od rijetkih neovisnih medijskih kuća u Bosni i Hercegovini i osujete političko iživljavanje nad Hadžifejzovićem i Face televizijom. Ako vam se već nešto radi, predlažem da pogledate član 27 Zakona o javnom radiotelevizijskom sistemu Bosne i Hercegovine i pokrenete postupak protiv RTRS-a, umjesto da izmišljate riječi koje novinari nisu ni izgovorili. Podrška Senadu Hadžifejzoviću, napisao Saša Magazinović. RAK šuti na nedvosmislene izljeve mržnje, kršenje krivičnog zakona Bosne i Hercegovine od strane medija, ali su se za vikend našli baviti stavljanjem riječi u usta koje niko nije izgovorio. Podrška Senadu, poručio Irfan Čengić. Uprkos tome da je svima jasno šta je Senad Hadžifejzović izgovorio, RAK je pokrenuo postupak protiv Face televizije. Pozivamo sve relevantne i nadležne institucije da stanu u odbranu slobode govora i slobodnog medijskog izražavanja, poručili iz Mostarskog Naroda i pravde. Zvuči pomalo nevjerovatno činjenica da se svako malo moramo javno deklarisati i stavljati na stranu normalnih, moralnih i dobrih, a protiv siledžija, varalica, političkih kamikaza i sl. Teški su dani iza i ispred nas, politički, ljudski, profesionalni, ali ne smijemo odustati. Moja apsolutna podrška za Senada Hadžifejzovića, Face televiziju i sve ostale objektivne i profesionalne novinare koji su izloženi bilo kojoj vrsti torture od onih koji misle i smatraju da su jači, bitniji i snažniji. Niste. Ima nas i bit će nas, poručio Hasan Tanović. Zlatko Miletić na Facebooku poručio, mi smo jači od njih, podrška slobodnom novinarstvu. Drznuo se da udari na perjanicu bosanskog nezavisnog novinarstva Senada Hadžifejzovića stavljajući mu u usta riječ. Ovdje je potrebna hitna reakcija visokog predstavnika da smijeni Draška Milinovića koji je nepotrebno uznemirio bosansko-hercegovačku javnost, lažno optužujući Senada i Face televiziju. E pa Draško, neće moći ove noći, napisao Suad Kurčehajić koji je ispred Banuka svoje pismo poslao na adrese 10 ambasada.
Ovaj spin i lažna konstrukcija, te nevjerovatna hajka koju su pokrenuli plasirajući lažnu vijest, pokazuje zbog čega se hitno moraju smijeniti čelni ljudi RTRS-a, urednik informativnog programa i članovi upravnog odbora, jer snimak jasno pokazuje šta je rekao Senad postavljajući pitanje Dušanu Janjiću u centralnom dnevniku, istakao Nebojša Vukanović. Ne znaju oni za sram, ni za stid, ni za etiku, ne znaju ni za šta, poručio Nenad Čanak.